Dobrodošli u novi video. Ostavite like ili komentar. 1 kašičica mlevene paprike, 1 kašičica kajem bibera, 1 kašičica soli, krilca 10 komada, 50 g brašna. Pratite korake. Peći na 200 stepeni 1 sat. Sada ćemo da pripremimo sos. 20 g putera, 35 ml soja sosa, 30 ml vode, 2 kašičice meda.